Ove godine posle pauze krećemo sa našim pozorišnim festivalom, šestim po redu, Svratište u pozorište, koje okuplja pozorišta iz cijele bivše Jugoslavije. Počinjemo sa pozorištem iz Trebinja, koje nam dolaze u goste u subotu. Tako da, to predstavom mi otvaramo festival. Festival će ove godine biti malo u neobičnom rasporedu, upravo zbog cijele ove situacije, jer puno glumaca je zaraženo i COVID-om, tako da otprilike ko od pozorišta može u toku oktobra mjeseca da dođe preko vikenda, mi ćemo se tako organizovati, jer nam je problematično da zakazujemo predstavi, da obaveštavamo publiku i onda otkazujemo pred samo izvođenje predstave. Naravno da ove godine nam dolaze pozorište iz Viteza, iz Bosne i Hercegovine, bit će pozorište iz Crne Gore, iz Hrvatske, tako da će biti onako i tu iz naše okoline, bit će jedan bogat pozorišni program.